ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا. E sada, draga braćo i sestre, rekli smo imamo period Mekke. 13 godina je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u Mekki. Došla je prva objava. Šta je prvo obuzelo Muhameda sallallahu alejhi ve sellem? Obuzeo ga je strah da neće moći ispuniti emanet koji mu je dat, jel tako? Jel otišao Hazreti Hatidži i govorio: pokrijte me, pokrijte me, kako ću ja ponijeti ovo? I kad danas hoćeš da vidiš čovjeka koji nosi emanet, to je čovjek koji ima hal Resulullaha sallallahu alaihi sallam, straha kako ću odgovoriti na taj emanet koji mi je ukazan. Jer lako je reći riječ, lako je i uradit, ali ako nemaš u srcu ovoga i u duši ovoga, ni ćeš moći govoriti, ni ćeš moći raditi kako treba. Šta je uradila Hazreti Hatidža? I zato u hadisu se kaže: men erade minkum en jektenize, ko od vas želi blago da čuva, fel jektenize il mer'ete saliha, neka čuva hajirli čestitu hanum. Ako ga Allah time počastio, to mu je pola imana njegovog, jer će ga ona pomoći da bude Allahu odan. Ono što bih vas zamolio, Resulullaha slijedimo u tome. Imaš dijete, pa tako ti Allaha, evo, imaš sve na svijetu, da je brčko tvoje, ma Bosna da je tvoja. Ako tvoje i moje dijete nisu kako treba, šta mi vrijedi dunjaluk ako vidim svoje dijete da nije kako treba? Kada ćeš raditi za to da bude ti dijete kako treba? Kad se u tebi i u meni probudi hal, probudi stanje odgovornosti, pa ne daješ svojim ukućanima višak, nego daješ glavnicu svoga vremena, glavnicu onoga što ti Allah dao. Hatidža ga je odvela kod koga? Kod Vereke ibn Neufela, koji je bio čovjek koji je primio kršćanstvo, i kazao je: ispričaj Muhammede. Hatidža mu kaže: ispričaj Vereki šta si vidio. Muhammed a.s. objašnjava šta je vidio, i vi svi znate za taj razgovor. Hazreti, da pitamo Ebu Bekra radijallahu anhu, ko je bolji, ti ili Hatidža? Ja mislim da bi Ebu Bekr rekao: bolja je Hatidža od meni. Kaže Vereka ibn Neufel: lejteni džedaan, kaže, da Bog do sam snažan, jer je on već tada oslijepio, bio u dubokoj starosti, kažu preko 80 godina imao. Lejteni džedaan, kaže, da sam Bog do jak mladić. Kaže, što? Kaže, idi u hriđuke kaumuke, kaže, kad te tvoj narod izbaci iz Mekke. Zamisli, Hatidža ga je dovela tu. Dovela ga je da ga utješi, jer je došla istina izvana, došao Kur'an: ikra bismi rabbike alladhi khalaq, uči u ime gospodara tvoga koji stvara. E sad, ista ta Hatidža koja ima imovinu, kuće, trgovinu, sve ima u Mekki, sve joj potama, čuje da će njen muž biti istiran iz Mekke. I nije mu rekla: da ti to batali, da ti to ostavi. Koji je hal bio, koje je stanje njenoga srca bio, stanje povjerenja u Muhameda? Šta mu je rekla? O Muhammede, o Božji poslaniće, kaže: kella la yuhzika Allahu ebeda, tebe Muhammede Allah, Bog dragi, neće nikada poniziti. To mu je ona rekla. Što kaže? Inne kele tesilu rahim, ti održavaš rodbinsku vezu, wa tahmilu kel, pomažeš onima koji su u potrebi. I nabraja njegove osobine gdje je znala da je čovjek čestit. Koje je njeno stanje bilo? Takvo je njeno srčano stanje bilo, da je ona bila u stanju prekrižiti sve što ima od materijalnih dobara, samo da ostane u svoga voljenoga Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I nije mu rekla: odrekni se toga, nego je kazala: ja sam s tobom. I prva osoba koja je pala Allahu na seždu je bila Hazreti Hatidža. I ne samo to, braćo i sestre, kad govorimo o halu, unutrašnjem stanju Resulullah, sjeti se da je najljepši u trenutku kada nešto lijepo u sebi osjećaš. Najljepše će ti biti ako uspiješ da neko drugi osjeti i to što ti osjećaš. Dođeš u situaciju, neka sreća ti je u grudima. Najviše ti je, jel, još ti je draže kad neko drugi tu sreću osjeća. Gledajte Hatidži. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem ne samo da je imao takvo srčano i duševno stanje koje je moglo planine pomaći, nego je to stanje dao i Hatidži.
prenio na Hatiđu. Kaže, ona je pored svoje djece, a znate da je imala 4 kćeri i 2 sina. 6 djece je Hatiđa imala sa Resulullahom sallallahu alejhi ve sellem. Pored njih 6, kaže, još je 2 jetima uvijek u kući imala radi bereketa kuće. Prije koliko? Prije 1400 godina. I kažu, znalo se desiti da Hatiđa, šta znači lijepo stanje sa Allahom, šta znači lijepo stanje srca. Kaže, znalo se desiti da Hatiđa zaspe sjedeći od umora. Toliko bude umorna da zaspe sjedeći. Vi koji ste radili, a svi smo imali nekada, imaš neki tempo, zaspiješ doslovno sjedeći. Nisi uopšte uspio da legneš u krevet, vidiš da ti se oči sklapaju. I tada joj dolazi ko? Radi njenog stanja, srca i duši. Dolazi melek Džibril Muhammedu sallallahu alaihi wasallam i kaže Hazreti Hatiđi, o Muhammede, prenesi selam Hatiđi od koga? Od Allaha Đelešanu. Prenesi selam, nekada ti drago poselamite neki čestit čovjek, znaš, pa drago ti ono, aleikum selam, još ako šta pošalje, još ti dražije. A zamisli, Allah ti pošalje selam svoje. Zamisli. I kaže melek Džibril, obraduj Hatiđu sa kućom u džennetu. Obraduj Hatiđu sa kućom u džennetu. Kućom u kojoj neće biti galame i buke i onaj tereta. Jer pod teretom, pod galamom, pod bukom funkcioniramo.